molitve Presvetoj Bogorodici u tuzi. Talasi strasti smućuju me, velika tuga i tegoba ispunjava dušu moju. O Presveta, umiri dušu moju mirom Sina Tvoga i duševnu smutnju i tugu odagnaj blagodaću njegovom. Buru mojih grehova, koji me kao vatreni crv peku, utišaj i plamen njegov ugasi. Ispuni prečista radošću srce moje i razagnaj maglu pregrešenja mojih ispred mene, jer me ona smućuje. Prosveti me svetlošću Sina Tvoga. Iznemože duša moja, sve mi je teško, pa čak i molitva. Evo, hladan sam kao stena, usne moje šapću molitvu, ali je srce nepokretno, pokrila ga tegoba. Otkravi led oko duše moje i zagreji srce moje ljubavlju tvojom. Ne uzdam se u zaštitu ljudsku, no pripadam tebi, Presveta Vladičice. Ne odbaci me, no primi molitvu sluge tvoga. Tuga me obuzela, ne mogu više da trpim navalu demonsku. Zaštite nemam, niti imam gde da se zaklonim, jadan, i uvek bivam u toj borbi pogođen, a utehe nigde nemam, osim u tebi, Vladičice sveta. O nado i zaštito svih koji veruju, ne odbaci molitvu moju, amin. Presveta Majko Hristova, prečista blagoslovena Bogorodice, evo Sotana udara o mene kao vali morski o lađu i gone me danju i muče me noću. Nemam mira, uskoleba se duša moja, ustrepta duh moj. Pohitaj, Presvetla, i pomozi mi. Umoli miloga Gospoda da mi se smiluje i da mi učinjene grehe oprosti. O Presveta Majko Isusova, milosrđe tvoje veliko je i ono je najveći protivnik sili paklenoj i najteži grešnik kada padne u grotlo pakleno, gurnut nečastivom silom, ako zavapi tebi, kadra si da ga izbaviš. Izbavi i mene, evo Sotana hoće da me spotakne i uništi veru moju, no ja se u Gospoda uzdam. Slava neka je tebi, Svetija od Herovima i Serafima, do veka. Amin.